Obilježavajući drugi dan Ramazanskog bajrama kao dan šehida, mi evo danas u Kološićima otvaramo ovu spomen česmu u znak sjećanja na 4 šehida mjesne zajednice Kološići. Ovo je projekat koji je izgrađen i finansiran zajednički između institucija vlasti i građana i predstavlja jedan od 20 ovakvih spomenika na području općine Visoko koji nas podsjećaju na period 1992-1995. godina. Ljudi žive zajedno, a umiru pojedinačno. To je činjenica. Naši šehidi se i u svojoj smrti povezaše sa svima nama, sa svojim narodom, sa svojom državom i obavezaše nas na vječito sjećanje i vraćanje duga njihovoj mladosti, njihovim snovima i njihovim porodicama. Već 18 punih godina obilježavamo Dan šehida. Zajedničkim naporima općina, Međusislamske zajednice Visoko i Gračanica i boračka udruženja organizovano i sistematično posjećuju preko 50 mezarluka, mjesta gdje su ukopani naši šehidi. Učeći jasine, dove i fatihe, molimo dragog Boga da šehidima podari obećani dženet, njihovim porodicama sabur, a Bosni mir, sigurnost i napredak.